Podsjetit ću da je jedan od nas, Elon Musk, sa dijagnozom Aspergerovog sindroma i spektra autizma, američki preduzetnik i inženjer, čovjek koji je direktor i dizajner proizvoda kompanije Tesla, između ostalog, osmislio i proizveo čak i električni automobil. Također, iako to ne može biti dokazano i tada nije bilo toga načina na koji je moglo da bude utvrđeno i prepoznato, veruje se da bi, kada bi bili naši savremenici, genijalni i vrhunski naučnici kao što je Albert Einstein ili Charles Darwin, da su to ljudi koji bi imali dijagnozu iz spektra autizma. A pomenuću i jednog od najvećih glumaca današnjice, sada već legendarnog Anthonya Hopkinsa, čoveka kome jeste u detinjstvu dijagnostifikovan poremećaj iz spektra autizma. Ako je moto današnjeg dana osoba sa autizmom, izgradimo inkluzivno društvo za osobe sa autizmom, onda danas želim da kao član Vlade Republike Srbije i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, dam reč da ćemo nastaviti da se bavimo pitanjem autizma. Da pomažemo i podržavamo udruženja u cilju poboljšavanja uslova rada i u cilju podizanja svesti da naše društvo u 21. veku mora da bude otvoreno za sve. Jer ovo jeste pitanje i najveći izazov za naše društvo, odnosno najveći pokazatelj jesmo li kao društvo i kao država napredovali. Ovo naročito hoću da istaknem i zbog činjenice da je populacija kojoj se dijagnostifikuje autizam iz godine u godinu na čitavom evropskom kontinentu, pa i u Republici Srbiji, sve brojnija. I da je ovo izazov sa kojim moramo da se nosimo na odgovarajući način, znajući da ako ne uradimo nešto danas, ono što nas bude sačekalo sutra će od nas zahtevati mnogo više nego što danas verovatno treba da učinimo. Sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vlade Republike Srbije kontinuirano podržava rad 33 saveza osoba sa invaliditetom. Sa više od 500 lokalnih organizacija na teritoriji čitave Srbije, a savez osoba, to jest savez udruženja osoba sa autizmom, jeste jedan od ta 33 saveza. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da ministarstvo na čijem se čelu nalazim ima odličnu saradnju sa ovim savezom, koji je osnovan još daleke 1977. godine, sa ciljem unapređenja kvaliteta i uslova života osoba sa autizmom i njihovih porodica. Danas vaš savez okuplja 16 udruženja i preko 3000 aktivnih članova sa teritorije čitave Srbije. U 2022. godini Sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom našeg ministarstva opredelio je 6 miliona dinara kao podršku u radu Saveza i 12 lokalnih udruženja čije se sedišta nalaze u Novom Sadu, Vranju, Kruševcu, Šapcu, Užicu, Nišu, Kragujevcu, Jagodini, Somboru, Kraljevu i Subotici. Pored toga, u 2022. godini obezbeđena su dodatna sredstva za podršku u radu i udruženju Govori glasno iz Vranja, zatim Gradskom udruženju za pomoć osoba sa autizmom iz Subotice, ali i Savezu udruženja Srbije za pomoć osobama sa autizmom iz Beograda. Kroz redovno finansiranje za funkcionisanje i rad Saveza i područnih organizacija i kroz ove posebne konkurse kada je reč o Vranju, Subotici i Beogradu, u prošloj godini obezbedili smo 10,5 miliona dinara za pomoć udruženjima i Savezu osoba sa autizmom.
U ovoj 2023. godini potrudili smo se da podignemo iznos sredstava za funkcionisanje Saveza udruženja i taj je iznos povećan za gotovo 15%, što predstavlja možda najveće pojedinačno gledano povećanje kada je reč o pomoći Savezima osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji.